U Pirotskoj opštoj bolnici otpočela je dobrovoljna vakcinacija zdravstvenih radnika vakcinom protiv virusa COVID-19. Vakcina je nabavljena preko Zavoda za javno zdravlje, a stiglo je 215 doza. Vakcinacija se vrši po prioritetu, a u prvoj fazi bit će vakcinisani zdravstveni radnici zaposleni u bolnici i domovima zdravlja Pirotskog okruga. Kako kaže dr. Radovan Ilić, direktor Doma zdravlja Pirot, za vakcinaciju među zdravstvenim radnicima nije bilo velikog interesovanja, te neće biti problema sa opredeljenom dozom, obzirom na to da se za istu prijavilo 150 zaposlenih u zdravstvu. Mi smo kao Dom zdravlja koji je i zadužen za sprovođenje vakcinacije u Pirotu, jutros od Zavoda za javno zdravlje preuzeli definisane količine vakcine, i ona će u ovoj nedelji, tačnije rečeno do subote, a poštujući sve one principe održavanja tog hladnog lanca, jer to je period u kome moramo da iskoristimo ove vakcine, zbog specifičnosti u uslovima pod kojima se ona čuva, počećemo već danas sa vakcinacijom definisanih grupa zaposlenih u opštoj bolnici Pirot. Tako da je naš plan da danas krenemo sa opštom bolnicom u određenoj dinamici. S ovim brojem vakcina koji u ovom trenutku, u ovoj fazi opredelje za nas, mi ćemo vrlo lako sprovesti ovu imunizaciju, jer broj opredeljenih zdravstvenih radnika i nije tako veliki. Što se tiče rada COVID ambulante, on radi u standardnom obimu. Epidemiološka situacija je povoljnija, ali to svakako ne znači da je vreme za opuštanje. Dobra vest je i to što se broj prvih pregleda na COVID-19 postepeno smanjuje. Ono što je interesantno i što nam je pravi reper da procenjujemo epidemiološku situaciju, to je taj broj prvih pregleda, odnosno pacijenti koji se zbog određenih tegoba prvi put javljaju na pregled. Ta cifra se kreće između 30 i 50, tako da to nije veliki broj ako ćemo uporediti sa onim ciframa kada smo imali ukupno po 500 pregleda na dnevnom nivou i nekih 100-150 prvih pregleda. Čujem da je slična situacija i u opštoj bolnici Pirot, smanjuje se broj hospitalizovanih pacijenata, a svakako smanjuje se i kod njih broj onih pacijenata koje mi iz Doma zdravlja šaljemo na dijagnostiku u njihovu takozvanu COVID ambulantu. Po planu imunizacije koju radi Institut Batut, prva faza imunizacije obuhvata 10% ljudi, druga do 20, a treća 50%. To se smatra dovoljnim da bi se stekao kolektivni imunitet i epidemija stavila pod kontrolu. Svako ko bude vakcinisan dobit će karton imunizacije koji je bitan zbog revakcinacije, koja se dobije nakon 21 dana.